نحمده سبحانه وتعالى ونستغفره ونسترديه ونتوب إليه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. هو الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا وعظيمنا محمدًا صلى الله عليه وسلم عبد الله ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وكشف الله تعالى به الغمة، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلاةً وسلامًا على هذا النبي المجتبى، اللهم صلِّ وسلِّم وبارِك على عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلِّم تسليمًا عدد ما أحاط به علمك وخطَّ به قلمك وأحصاه كتابك. وارض اللهم عن ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية الصحابة والقرابة والتابعين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله اتقوا الله وأطيعوه، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يقول الله تبارك وتعالى في محكم التنزيل، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العظيم. Cijenjeni i poštovani džemate, hvala dragom Allahu Đelešanuhu koji nas je poživio da dočekamo i doživimo i ovaj mubarek Ramazan. Danas je prvi dan mjeseca Ramazana 1433. godine po hijri Muhammedovoj sallallahu alaihi wasallam. Hvala dragom Allahu Đelešanuhu koji nas je poživio i omogućio nam da dočekamo ovu blagodat, kako bismo omogućili našoj duši ili našim dušama da se malo oslobode od stega tijela i materije i da se tako oslobođena uzdigne i približi svome gospodaru. Allah Đelešanuhu kada govori o smislovima posta ili o smislu posta, glavnom smislu posta, evo upravo u ovome ajetu kojeg smo proučili u arapskom dijelu hutbe, kaže da je post propisan nama vjernicima, nama muslimanima i muslimankama, kao što je bio propisan i prijašnjim narodima, la'allakum tattakun, kako bismo bili bogobojazni, kako bismo bili svjesni svoga gospodara. Čovjek je biće koje zaboravlja, čovjek je slabašno biće, čovjek je biće koje začas može da pogriješi. Allah Đelešanuhu kad opisuje čovjeka, kaže وَخُلِقَ الْإِنسَانُ دَعِيفًا. Čovjek je stvoren kao slabašno stvorenje. Svaki čovjek nije samo starac ili starica ili malo iznemoglo dijete, nego svaki čovjek je u osnovi stvoren kao slabašno stvorenje. To ima brojna značenja, između ostalog znači i to da je čovjek stvorenje kojeg je lahko navesti na grijeh. I šejtan lanetullahi alejhi, stvorenje u kojem nema ni trunke dobra, nego suško je sušto zlo, i koji se još naziva i iblis, što znači onaj koji dobro zna prikazivati neistinu istinom i laži na valjalštine zna ih uljepšavati. On 11 mjeseci intenzivno djeluje, intenzivno djeluje i navodi nas na razne grijehe i džunahe. A onda Allah Đelešanuhu iz svoje milosti dadne mjesec Ramazan da dođe, da saperemo te grijehe.
Interesantna je etimologija riječi Ramazan. Ramazan to je Ramadan. Ramadan. Kavamisul lugal arabije. Arapski jezik, arapski riječnici, veliki. Ili arapski jezikoslovci, kada tumače ovu riječ, interesantne ovako analize nude je. Vrlo interesantne. Pa kažu između ostalog da je Ramadan nastalo od riječi remda. Remda. A remda je, znate šta je remda, draga moja vraća? Remda je proljetna kiša koja sapire prašinu koja se na zemlji ufatila. Proljetna kiša koja sapire prašinu. Tako je Ramazan sapire grijehe. Grijehe koje mi intenzivno činimo. Stalno. Sa onim blagodatima koje se procijeniti ne mogu. Blagodat vida, blagodat sluha i tako dalje. Umjesto da veličamo Allaha dželešanuhu, to hvala dragom Bogu i činimo i trudimo se, ali opet pogriješimo. Opet pogriješimo. Allah dželešanuhu nas nije stvorio da bismo mi griješili, da nas onda strpa u džehennem. Ne. Allah dželešanuhu kaže u Kur'anu, otvoreno, jasno, u suri An-Nisa, na kraju 5. džuza, ma jefa'alu Allahu bi azabikum in šakertum ba amentum. Zašto Allahu treba da vas kažnjava ako vi budete zahvalni i ako budete vjerovali? Zahvalnost misli se, dakle, da se koriste ne samo ono da se jezikom verbalno i formalno zahvaljuje, nego prava zahvalnost jeste da se blagodati koje Allah dao koriste za postizanje njegovog zadovoljstva. Allah dželešanuhu zna da smo mi slabi, da je puno grijeha. Usput da kažemo da bi najveći griješnik bio onaj ko misli da nema grijeha. Onaj ko misli da nema grijeha, to je najveći griješnik. Jer je to šeitan toliko uljepšao mu i prikazao da on jadnik misli da je bezgriješan. A samo su Božji poslanici bezgriješni i časni meleci. A svi ostali griješnik, svi ostali ljudi su, kao što kaže poslanik, kullu bani adama hataun, svi ostali ljudi su griješnici. E, upravo zbog toga Allah dželešanuhu daje mjesec Ramazan, koji je veličanstven i značajan zbog tog velikog događaja koji se u njemu desio, zbog objave Kur'ana, koji se ne može opisati, kaže se, Kur'an kad opisuje, ili Allah dželešanuhu kad opisuje Kur'an, kaže, kad bi svo drveće na zemaljskoj kugli, walau annama fil ardi min šeđeretin aklamun, wal bahru je mudduhu min ba'dihi sabatu ebhurin, ma nefidet kelimatullah. Mi kad filmam djecu na fakultetima, podučavamo šta je Kur'an, pa definicije imaju ove ili one, ili onda na kraju obavezno kažemo najbolju definiciju Kur'ana dao je sam Kur'an, to jest Allah dželešanuhu u Kur'anu. Kada je rekao, kad bi svo drveće na zemaljskoj kugli, kad bi svo drveće, zamislite koliko ima drveća, pretvorilo se u pisaljke, to jest napravilo, sasjeklo se pa se napravile od njega olovke, pisaljke da se piše. A kad bi sva mora i okeani bili tinta, pa onda još 7 puta se toliko ulilo u tu tintu. Ma nefidet kelimatullah. Ne bi se moglo ispisati šta su Allahove riječi. Značenje Allahovi riječi. Ne bi se moglo ispisati Kur'an. Allah je, dragi brate moji, cijenjena majko i sestro, Allah svemogući, Allah sveznajući, Allah koji nije ni o kome ovisan, a o kome je sve ostalo ovisno, je u mjesecu Ramazanu objavio Kur'an, vječni svoj govor, da nam bude uputa i pokazatelj. Da znamo se orijentisati u ovome burnome svijetu. I upravo zbog tog velikog događaja koji se desio u mjesecu Ramazanu, svake godine kad on nastupi, Allah dželešanuhu je posebno milostiv. Daje ljudima šansu, priliku da se poprave, da one grijehe koje su počinili pobrišu, da se halale, da namire štetu, da ne misle samo o sebi, već i o drugima kojima je potrebno također. Daje priliku da se popravimo. A to popravljanje je puno važno, dragi brate moj. Popravljati se
popravljati se. To je puno važno, puno važno. Allah Đelešanuhu zna da mi griješimo. Ljudski je pogriješiti, ali nije ljudski ustrajavati u grijehu i oholiti se. Zato Allah Đelešanuhu daje priliku da se popravimo. Ove godine mjesec Ramazan dolazi u vrućem periodu, u dugim julskim i augustovskim danima, ali i tu se očituje Allahova milost i Allahova dobrostivost prema svojim robovima. Jer zamislite, kad bi bio Ramazan fiksno u decembru ili januaru, u nas ovdje na Balkanu ili u Evropi, iftar bude u 4.15 ili 4.20, a ujutru se do 6 sati gotovo jede. Znači, posti se oko 10 sahata. A u to vrijeme, s obzirom da je zemlja okrugla, u to vrijeme u nekim dijelovima zemaljske kugle posti se po 18, 19 ili 20 sati. Ne bi bilo pošteno, jel, da mi postimo 10, 4, 15 iftarima, a neki iftar je u 9 i 15. Ili u pola 10. A ujutru do 2 i 15 mogu samo da jedu. U nekim dijelovima svijeta. Nego Allah Đelešanu dao da to kruži, da to kruži, pa da u svim godišnjim dobima Allaha veličamo i Allaha Đelešanuhu slavimo, dakle, u svim godišnjim dobima. Potreban je iskren nijet, draga moja braćo. Oni koji neće da poste, oni nažalost neće da poste ni kad je iftar u 4.15. Jadnici. Jadnici. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem u jednom hadisu kaže, a drago mi je da imam priliku na početku Ramazana da ga saopćim, draga moja braćo. Prenesite ga vašim najdražim, vašim prijateljima, onima koji su dragi. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, men eftara, onaj ko, mi kažemo mrsi, mada to možda termine malo disputabilno, ali ko ne posti jedan dan, jeli? Bez šerijatski opravdanog razloga. Nema šerijatski opravdan razloga, znači nije žena u menstruaciji, nije u hajzu, nije bolesnik, nije putnik, nije tamo teški fizički radnik, ne znam, ima tamo lema je kazala, jel tako, precizno. Dakle, ko ima šerijatsko opravdanje da ne posti. Pa će poslije tu napostiti. Kaže, ko ne posti jedan dan mjeseca Ramazana, bez šerijatski opravdanog razloga, on ne može nadoknaditi, to jest dobiti blagoslov toga dana. Posta toga dana. Kad bi postio sve dane svoga života, kad bi postio poslije sve dok je živ, on je dužan napostiti, znate, za svaki dan po jedan dan i plus za skrnavljenje, tako šerijat kaže, za skrnavljenje svetosti Ramazana i posta, onaj prvi dan ima kazna 60 dana, znači ako je Ramazan 30 dana, za svaki dan po jedan dan 30 i plus ono 60, to je 90 dana. To je dužan. Prema stvoritelju, koji mu je dao oči i pamet, koji ga je stvorio. Ali i kad to uradi, taj čovjek ne može dostići blagoslov onoga dana, onoga posta, koji je Allah propisao da se posti. Kad bi postio ed-dahra kullahu, kaže poslanik, svo vrijeme, neki učenjaci kažu, kad bi poslije i njegovi nasljednici postili, njegova djeca i sinovi, i oni kad bi postili, ne može dostići blagoslov i nagradu koju je Allah uzvišeni priredio za postače. A za postače su velike nagrade pripremljene. Najveća nagrada je džennet i Allahovo zadovoljstvo. Džennet, draga moja braćo, u kojoj nema zime. Teško je opisati šta ima u džennetu. Jednom su mene pitali, kažu, Hafse, šta ima u džennetu? Rekao, u džennetu ima šta god poželiš. Pa rekao, kažu mi, onda ne nam to malo pobliže opiši. Pa sam razmišljao i rekao sam, teško je kazati šta u džennetu ima. Možda će se bolje to sagledati ako se kaže šta u džennetu nema. Šta nema u džennetu? U džennetu nema bolesti, nema starosti, nema prevare, nema razočarenja, nema podvale, nema bedastoća, nema laži. Nema zime, ono se smrzavaš, nema vrućine da ti je vruće, nego vječna sreća i zadovoljstvo. U džennetu su hurije. Hurije, nedavno čitam u knjizi, koja je tako dobra i korisna, davno izašla, koji je napisao Imam Ibn Kajim el-Džauzije,
A preveo jedan ovaj alim, ovaj Osman Efendija Kozlić, da ga Allah nagradi, vodič ka džennetu, ali ovako on malo nezamijećena. Malo ko čuje o toj knjizi, jel nažalost, divna knjiga. I on opisuje džennet. Potom jedan detalj, draga omladino, vi koji ste sada izloženi, a i svi mi, i mi koji smo stariji smo izloženi, ali pogotovo omladina, koja je puna snage. Pa u ovom vremenu, dakle, raspojasanosti. Hurije. Opisuje hurije. Znate šta kaže? Kad bi, teško je hurije opisati. A on pokušava sa odnosno predaja da to približi nama. Kad bi se pomolila hurija na ovaj svijet, ona bi svojom ljepotom zaklonila sve ljepote ovoga svijeta. Baš kao što sunce kad se pojavi zakloni sjaj zvijezda. Allahu ekver, kad se sunce pojavi nema zvijezda. Ne vidimo zvijezde tada. Čim zora grahne ujutru nema zvijezda, nestaje. Ono svojim sjajem zakloni. E tako bi hurija svojom ljepotom zaklonila sve ljepote ovoga svijeta. Te hurije i druge džennetske ljepote su pripremljene za one koji su svjesni svoga gospodara, koji se pripremaju za susret sa njim, koji se popravljaju. A najvažnije što treba popravljati, dragi brate moj, cijenjena majko i sestro, jeste odnos prema Allahu, koji treba biti takav da budeš tamo gdje je Allah naredio, a nemoj biti tamo gdje je on zabranio. To je takvaluk. Budi tamo gdje je Allah naredio, nemoj biti tamo gdje je on zabranio. Odlično. Ako ti sad tu fali, nemate baš tamo sve gdje je Allah naredio, a imate tamo ponegdje gdje je on zabranio. E onda se popravljaj. Popravljaj. Evo izvanredne prilike. A dodatan razlog što se mi trebamo popravljati, draga moja braćo, jeste što mi živimo u okruženju specifičnom. Mi jednostavno nemamo prostora kad bi htjeli da griješimo. Jer će nam se onda desiti, vidite šta nam se dešavalo. Šta nam se još dešava. Evo, prije 9 dana, tačno, bila je Srebrenica. Ona godišnjica Srebrenice. Ja sam bio u prilici 2 dana prije Srebrenice biti sa onim ženama, majke Srebrenice, znate. Tamo Hatidža, Hanuma, Munira, Kada i oni drugi, ima i 5-6 žena oni. Došla su u Visoko, tamo gdje spremaju se oni tabuti. Pa smo otišli gore. I onda priča ova Kada, Hanuma, ona. Hanuma, ona iz Srebrenice, u onom udruženju što je sjeli tamo malo ovako se osvježimo. Ovaj, priča, kaže, Hafsa, ti ispričam ovo. Iz moje porodice je poginulo 56 muških glava. Što sinova, muž, brat, otac, dajđa, dajđići, tetak, tetići, 56! Ja gledam ovako, dragi Allah. Pa rekao, kako kada, Hanumo, ti ne znaš šta kazat tu, šta kazat? Evo kaže, vidi sine, prošle godine smo identifikovali jednoga moga sina. Jednoga moga sina smo prošle godine identifikovali. Našli ono tamo DNK. I sad, ja nemam nikoga dole svoga da ga spusti u kabur. A Rej Sulema naš, da ga Allah nagradi, Mustafa Efendija Ceri, čuo za to, on zna. On zna nju kroz ovo udruženje, pa čuo, tako da nema nikoga. I rekao je, kada Hanuma, ne sikiraj se, ja ću doći, inšala, ja ću tvoga vlada spustiti dole i ovi moji saradnici. I došao je stvarno. I sad kad su ga spustili dolje, po sunnetu je ono, znate, da se nagne prema, da se nešto podbaci pod lijevi vamo, pod lijevi ovaj, ispod lijevi plječke, zapravo ispod tabuta dole. U nas to efendije kažu daj kamen pod glavu. Nije to kamen bukvalno pod glavu, ali tako se kaže. Ima li kamen neki da stavim biva pod glavu, da se malo nagne prema kibli? Jer kibla nama je i kad umremo, prema kibli se treba desna strana da je okrenuta. Ima o tome detalji sada i određena razilaženja među učenjacima. I to je taman lijepo. I sad Reis traži kamen. A kada Han vam kaže, Reis Efendija, može li ovaj kamen? Može. Ali samo da ti kažem, Reis Efendija, veli sad kada Hanuma, moj sin nema glave. Moj sin, Reis Efendija, nema glave. Znate, zlikovci kad su zakopavali,
On je grobnice, četnici i njihovi pomagači. Pa onda kad se okrenula ratna sreća i armija Republike Bosne i Hercegovine počela oslobađati, onda su oni kopali sa buldožerima. Sad zamislite, dođe buldožer i on je kosti. To su sekundarne. Pa onda drugi put, opet, odnosno treći put, tamo, tercijalne, ne znam koje, nekoliko puta, to se samljelo, izmiješalo. I tamo, na onim tabutima, draga moja braća, koje mi ispraćamo ove godine 520 tabuta, to su samo dijelovi kostiju, dijelovi. Nema tu cijeli skeleta. I sada opet dođe oni koji negiraju genocid. Negiraju. A negiranje genocida je nastavak genocida. Ili još pobliže kad se kaže, negiranje genocida je priprema za drugi genocid. Priprema! I to se toleriše još. I ovom jednom gospodinu tamo, nisam mu zapamtio ime, u emisiji kažu, novinar ga pita na televiziji, kako, kaže, vi tolerišete gospodina ovo? Pa znate, kao jedan visoki funkcioner međunarodne zajednice, kako vi to tolerišete da se negira genocid? A ima i presuda, i to od najviših zvaničnika, predsjednika, država i tvorevina, razni. Pa kaže, znate, gospodine, u stvarnom svijetu to je tako. A tako mi Boga velikog laže taj funkcioner, ne znam kako se zove tačno. Jedan od funkcionera tamo, nisam mu zapamtio ime. Haj neko ne kaže A protiv holokausta. Rože ga rodi. Onaj čuveni muslimanski mislilac, zapravo on je bio nemusliman, pa primio islam prije više od 30 godina. On je historičar. Nije on osporio holokaust. Holokaust se desio, tu ne može niko osporavati. Već on je govorio kao brojka ta, možda nije tamo. Kad su mu krenuli tamo, čovječe, 80 godina on imao, preko 80 godina na sud, na suđenje, od štete tamo, mora da plati. A, se ne smije kazati ko bi, tako i treba. Kako ćeš, bolan, to skrnaviti? Ali mi živimo u svijetu gdje se negira. Živimo u svijetu, evo, gdje ljudi kažu da su klali, ubijali, silovali, ponosni na to. Četnici da su bili. I onda postanu, dobiju tamo, dobiju funkcije, čovječe. I to se toleriši. E vidite u kakvom mi svijetu živimo, draga moja braćo. Pogledajte, upravo zato nam treba Ramazan da se mijenjamo. Kako je jadno oni koji u sred Ramazana, u sred Mahale, u sred Ferhadije sjede i hodaju in meni kahve. Ne znaju jednici da može strefit na ome svijetu, nije samo na onome. Žena tamo kad ne posti, ima šarijatski opravdanje, kaže ulema, treba se skloniti kad jede ono i pije, da se ne pokazuje. E upravo zato nam treba Ramazan da se mijenjamo, kako ovi zlikovci ne bi mogli ponovo fursata dobiti. Allah Đelešanuhu kaže, a s ovim završavamo ovu hutbu, in jansurkumullahu fela galibe lekum, wa in jahzulkum femen zelledi jansurkum min bade. Ako vas Allah pomogne, niko vas pobjediti neće moći. Niko vam ništa neće moći. A ako vas Allah ponizi ili prepusti, to jest ako vi ne dobijete njegovu naklonost pa vas prepusti, što naš svijet kaže, dadne dušmanima fursata, ko će vas onda pomoći? Ko će vam pomoći? Zato, draga moja braćo, ovaj Ramazan nam je tako potreban, tako važan da se popravljamo, da se popravljamo. Nemojte na teravije kad idete mjeriti tamo na sat efendijama. Ja nekad odem kao profesor, kao muderis islamske zajednice, imam i zaduženje da obilazimo džemate. I sad dođemo, elhamdulillah, većina imama klanja propisno. Ali ima, brate, klanja se prebrzo. Ne može se stići ništa s ničim. Fetva Emin je kazao, vam prenosim, da za jaciju i taravih namazan se klanja sa onim našim sunnetima i salavatima i onim svim. Sahat vremena treba. Pa eto koja minuta, ako bi se brže 2-3 minute, ali to je to oko sahat vremena. Ali ima efendija koji se ponose što za pola sahata ili 31 ili 32 minute klanjaju sve smlave.
Kad im se kaže tamo, što tako radiš, Efendija? Ej, kaže Hafize, oni, kaže, meni štopaju vrijeme. Hoće je, kaže, tako. Aha, rekao, ti si odgovoran za njihov namaz. Kad kažu, iktedejtu bi hazali, mami, znaš što znači to? Mi koji klanjamo iza tebe, Efendija, prenosimo na tebe odgovornost za ispravnost našega namaza. Pa bojrum, ako si spreman. Ali nemojte vi biti, draga moja braća, od onih koji će tako tražiti. Ako ne možeš klanjati svih 20 klata, klanjaj koliko možeš. Čuvaj farzove, ali nemoj se poigravati. Poigravati, praviti lakrdiju. Ili svome efendiji govoriti ili zvocati tamo u džematima i tražiti radi ono što je neispravno. Molim Allaha Đelešanuhu da nam pomogne da ispostimo ovaj mjesec Ramazan. A može se, tako mi Allaha. Evo još i ovu da vam priču kad prenesem. Jedan moj rođak umro je, Allah rahmetile. On je radio u Željezari Zenica. Na visokim pećima. Tamo kad bi mimo Ramazana uđe, tamo su ogromne temperature. On mora ponijeti kanister sa sobom ogroman, 25 litara vode. I to popije i ono umiva se, osvježava, 25 litara. Kad nastupi Ramazan, on ulazio je, tako je penziju zaradio, 35, 40 godina radio. Nije, ni kapi vode ne bi popio, ni kapi. Mada on ima olakšicu, takav jedan teški fizički posao. Ni kapi. Ja ga znam, u 80 godina uzbrdo kad ide, ni jedan momak mu nije ravan. Ne može ići sa, nije mogao ići sa njim. Rahmetli Ibrahim naš. Tako Allah to onima, svojim robovima koji iskreno hoće da ispune ono što on naredio, olakšava. Zanijetite iskreno, Allah će pomoći. Molim Allaha Đelešanuhu da nam ukabuli naše ibadete i da spusti na nas sve svoju milost i zaštitu i da dušmanima nikada više fursata ne dadne. Molim Allaha Đelešanuhu da pomogne da se muslimanska krv zaustavi prolijevati i da zlikova i zlotvorce u Siriji, Palestini i drugim dijelovima svijeta, da ih onemogući, inša Allah, ta'ala, u njihovim prljavim namjerama. Amin, kulu kauli hadha wa astagfirullah li wa lakum. الحمد لله القائل في كتابه الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم انصر الإسلام وأعز المسلمين اللهم انصر المسلمين المستضعفين في المشارق والمغارب يا رب العالمين اللهم حرر المسجد الأقصى الأسير من دنس اليهود الصهاينة المجرمين المغتسبين اللهم حق دماء المسلمين في فلسطين وفي سوريا وفي سائر بلاد يا رب العالمين اللهم حق دماء المسلمين واحفظ أعراض المسلمات ومقدسات الإسلام يا رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد. Draga braćo, evo na brzinu nekoliko obavijesti. Mudaris efendija je musafir, pa me evo zamolio da ga zamijenim za ovu hudbu, da ga Allah dželešanu nagradi. A evo on vodi brigu, dakle, da i kad nije tu, da vas pozove, dakle, da se uključite u akcije ove hajirli koje su, ali prije, evo, ove dvije obavijesti, samo da kažem da je naš mudaris efendija, i kad je musafir, on čini hajrate, pošto nije tu, pa mogu ja ovako da kažem ovo, da ga pohvalim, da ga Allah dželešan nagradi. Naime, mi živimo u državi koja ne vodi računa o svojim prognanim ljudima koji su otišli. U Americi, u Sjedinjenim američkim državama, imamo preko 300.000 Bošnjaka. Preko 300.000 Bošnjaka. Oni kad dođu ovdje, oni su stranci. I desilo se da je jednom našem prijatelju, dragom insanu, čestitom, vrijednom, školovanom, koji je došao ovdje, kćerka je došla, koji ističe pasoš, pa su i onda vratili naši, nažalost, sa granične službe, vratili je curicu od 11 godina. Deportovali sa aerodrom. Prvo je tamo kod nekog kriminalca ispitivali, a otac i majka čekaju vamo s druge strane. Vela havle, vela kuvvete illa billah. Onda se mudaris efendija, pošto sam ga upoznao prije toga, Allah je dao da je sjedio sa tom curicom, pa je tamo 5 sati u aerodromu na Istanbulu bio sa tom curicom, da znate, curica da ne nastrada dijete. Pa evo, poručuje mi ovako, draga moja braća. Sedmodnevna akcija prikupljanja pomoći za 45 socijalno ugroženih porodica kojima se, evo, hvala Allahu, u kontinuitetu pomaže 4 godine. Potrebno je skupiti 15.220 km-ova. Pa eto,
Uključite se, draga moja braćo, pogotovo sada u Ramazanu, kada se nagrade mnogo, mnogo povećavaju. Druga obavijest. U ovoj džamiji će biti učene dvije mukabele. Sabahska mukabela, dakle u džamiji Kralj Fahd, učit će se, inša Allahu ta'ala, ili uči se, dakle, odmah ujutru na sabah, dakle, i mogu prisustvovati svi muškarci i žene. A podnevska mukabela je rezervirana samo za žene. I treća obavijest, ovo je prispjelo, dakle, iz džemata jednog u Zenici, dakle, bit će postavljena sergija za džemat Donje Babino, Kasapovući, Međlis islamske zajednice Zenica, gdje treba da se finaliziraju radovi na Munari. Na Munari. Ljudi su tamo pokrenuli, dakle, je ovaj brat Hazim Halilović, koji je tamo predsjednik građevinskog odbora, a nije to nikakav rođak naš Halilović, da znate i to, ja tog čovjeka ne znam uopšte, Halilovića ima na svim stranama, alhamdulillah, kao i Hođića i Hadžića i tako dalje. Dakle, on je tu s džematskog odbora i to je u koordinaciji sa Muderisom, pa ljudima ostalo dužni su, dakle, da majstoru tamo i onima koji su radili, radnicima, dakle, ostao je jedan dio duga, da se i to hajirli završi. Da vas Allah dželešanuhu nagradi i ukabuli vaša davanja i vaše, sve vaše i naše ibadete, inša Allah. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون وأقم الصلاة